Osim projekata vezanih za izgradnju autoceste na području Tuzlanskog kantona i zaobilaznice od Šiške petlje do Đurđevika, kao jedna od najvećih kapitalnih investicija iz oblasti saobraćaja, u toku godine radovi će biti i na magistralnim cestama. 15. januara bi trebali biti gotovi radovi na kružnoj raskrsnici na lokalitetu Husino, koji su započeti u prošloj godini. Vrijednost investicije je negdje cirka 1 000 000 konvertibilnih maraka, uspjeli da riješimo zajedno sa cestama Federacije Bosne i Hercegovine, tako da u narednom periodu ta crna tačka će biti eliminisana, odnosno bit će znatno manji broj, pretpostavljamo, saobraćaj nezgoda, ali puno manji broj konfliktnih tačaka u kružnim raskrsnicama nego kod klasičnih raskrsnica. Resorno ministarstvo ove godine planira i rekonstrukciju tunela Čaklovići. Vrijednost investicije je oko 2 800 000 maraka. On bi trebao da bude na početku, znači, građevinske sezone, znači da se krene sa radovima i do kraja, znači ove godine će biti, planiramo da bude realizovan, znači, zajedno sa cestama Federacije Bosne i Hercegovine. Kako ne bi došlo do kolapsa saobraćaja na toj trasi, definisat će se alternativni putni pravci i dinamika radova. Dogovorili smo se sa predstavnicima upravitelja cesta, odnosno sa cestama Federacije Bosne i Hercegovine, da ta dužina radova bude maksimalno skraćena na 150 dana, odnosno da to bude 5 mjeseci, i da obustave saobraćaja budu u noćnim satima, odnosno od 22 sata navečer do 6 sati ujutru, da bude totalna obustava kada bi se koristili alternativni putni pravci, a od ujutru od 6 sati do 22 sata bi se koristila jedna saobraćajna traka, odnosno bilo bi naizmjerno propuštanje vozila u jednom ili drugom smjeru. U toku ove godine očekuje se i realizacija projekta izgradnje treće trake za spora vozila od Tuzle prema Banj Brdu na Majevici. Dužina dionice koja će se graditi prema Banj Brdu iznosi 1 km, a vrijednost investicije je 2,5 miliona maraka. Nakon okončanja svih ovih potrebnih papiroloških, znači, uslova dobijanja svih potrebnih dozvola i izvršenja eksproprijacije, krenut će se u realizaciju ovog projekta. Znači, neupitna su sredstva, već postoje, obezbijeđena su, imamo glavni projekt, tako znači da u drugom dijelu 2021. godine možemo očekivati da ćemo krenuti sa realizacijom tog projekta. U ovoj godini trebala bi početi izrada projektne dokumentacije za izgradnju autoputa Sarajevo-Beograd, kao i radovi na zaobilaznici od Šičke petlje do Đurđevika.